Predstojećeg vikenda igraće se i utakmice pred poslednjih 29. po redu kola šampionata Superlige za futbalere, za koje svi kažu da je najvažnije kolo u tekućoj prvenstvenoj trci za bodove. Nakon njega biće mnogo izvesnije kojih 8 ekipa će se plasirati u play-off, a koji timovi će nadmetanje nastaviti u sklopu play-outa. U dosadašnjem toku prvenstva futbaleri Spartaka zabeležili su 10 pobeda, 7 remija i doživjeli su 11 poraza, pa sa 37 bodova trenutno zauzimaju 9. poziciju na tabeli, koja im ne omogućava plasman u toliko željeni play-off. Ispred njih sa 2 boda više nalaze se Ivanjički Javor, a na 10. mestu je Beogradski Čukarički koji ima samo bod manje od Plavih Golubova. Što se tiče dosadašnjeg dijela prvenstva, mislim da ova ekipa zaslužila da uzme malo više bodova nego što smo uzeli i doveli smo u pitanje play-off, ali mislim da imamo još i snage i mogućnosti da budemo u tom play-offu. Što se tiče prve utakmice koje ste sami naveli da je najvažnija u ovome trenutku, mislim da je cijelo kolo bitno i da je ovo glavno kolo cijelog šampionata koje odlučuje ko će i kako, da ko će u play-off, ko će u play-out. Utakmica između fudbalera Spartaka i 12-plasiranog Metalca iz Gornjeg Milanovca odigraće se u nedelju 9. aprila na gradskom stadionu sa početkom u 15 sati, a ukoliko na njoj Plavi Golubovi zabeleže triumf, oni će i dalje ostati u trci za plasman u play-off, ali njihova dalja sudbina u mnogome će zavisiti i od rezultata meča između Čukaričkog i Mladosti, kao i od ishoda susreta između Javora i Voždovca, pa će našim Plavim Golubovima podrška publike i tekako biti značajna. Mi ovu utakmicu moramo da dobijemo ako mislimo da u zadnjoj utakmici možemo da kalkulišemo ili da vidimo da li imamo uopšte mogućnosti da budemo u play-offu. S druge strane, ova utakmica je jako bitna kako god da se okrene. Treba iz ove dvije utakmice koje su ostale u regularnom dijelu toka da se uzme što više bodova, pa ćemo vidjeti na kraju da li će to biti dovoljno za play-off.